Novopazarska pijaca ovog utorka bogato je snabdevena sezonskim voćem i povrćem. Trgovci kazali da je prodaja u odnosu na prethodni period nešto bolja, ali su i cijene, kako su dodali, pristupačne građanima. Izutra dolazi narod malo ranije, do 12 sati i posle se povukuje jer velika je toplata. Šta je sa voćem i povrćem? Šta je to ovih dana nešto najtraženije? Pa, paprika, paradajz, krastavica, ovo lako što se sprema jer kuvano se izbjegava, no u toplotu se jede. Boranije poneko uzme po malo, po kilo, kilo. Pa paprika 200 dinara, paradajz 100 dinara, krastavica 100 dinara, kupus 70 dinara. Hoće li ići nešto naviše ili će doći do pada? Pa ja mislim da neće ići još tamo do kraja septembra. Naglasio da u ovim danima žitelji Novog Pazara najviše kupuju sezonsko voće. Šljiva, kajsija, kruška, breskva, nektarina, na iskuplja je kajsija, 250 dinara. A šljiva, breskva i nektarina od 100 do 150, zavisi od kvaliteta. Evo, lijepo vrijeme, kako ste vi zadovoljni, kako teče prodaja ovih toplih dana? Kako je toplo, koliko naroda, toliko. Cijene proizvoda koji se najčešće prodaju na pijacama su u analiziranom periodu rasle. Povrće je zabilježilo rast cijena od oko 11%, a voće 7,4%.